Kina je ubrzala tempo gomilanja nuklearnog oružja zbog promene u proceni pretnje SAD i strahovanja da će Vašington želiti da ukloni aktuelnu kinesku vladu, piše Wall Street Journal pozivajući se na izvore. Kako navodi izdanje, Peking je promenio procenu pretnje koju predstavljaju Sjedinjene države. Peking bi mogao da odluči da stavi veći naglasak na nuklearno odbraćanje u vezi sa stavom SAD u Ukrajini, rekli su neki izvori. Kineski lideri vide jači nuklearni arsenal kao način da spreče SAD da se direktno umešaju u potencijalni sukob oko Tajvana, piše list. Izvori bliski kineskom rukovodstvu rekli su da Peking strahuje da bi Vašington možda želeo da ukloni kinesku vladu. Istovremeno, Kina ne namerava da prvo upotrebi nuklearno oružje. Veličina arsenala neće premašiti količine neophodne da bi se osigurali bezbedonosni interesi Kine, rekli su izvori. Osim toga, vojska u Kini smatra da je sadašnji nuklearni arsenal zastareo, što smanjuje njegov potencijal odvraćanja i može dovesti do pojačanog pritiska Vašingtona. Izdanje takođe piše da prema rečima ljudi upoznati sa razmišljanjem kineskog rukovodstva, Peking nije prijavio nikakva prilagođavanja nuklearne politike zemlje u vezi sa događajima u Ukrajini. U publikaciji se pojašnjava da njeni izvori nisu direktno uključeni u razvoj kineske nuklearne politike, već rade u odeljenjima koji se bave bezbedonosnim pitanjima.